Dobro jutro Marcela, pa da, ja sam se upućao ovog jutra tamo gdje se borilačke vještine sprovode i se održava takmičenje, međutim mi smo imali tehničkih problema, tako da mi je žao što ne možemo da vam pokažemo koliko je učesnika tu koji se pripremaju za svoje borbe, ali evo ipak ćemo da odradimo naše uključenje bar ovdje ispred hotela u kojem se održava takmičenje. Sa nama ovog jutra Denis Muhović je organizator zapravo ovog takmičenja. Evo gospodine Muhoviću, možemo reći 18. Bosna Open, iako do sada smo navikli da se zove Iliđa Open. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa upravo ste rekli, evo mi danas slavimo naše punoljetstvo. 18 godina, 17 godina se ovaj turnir zvao Iliđa Open, ali je stvarno prerastao davno lokalni nivo i organizacioni odbor je jednoglasno odlučio da trebamo uraditi rebranding ovog turnira i pošto se ovaj turnir organizuje povodom Dana nezavisnosti, Dana opštine Iliđa, opštine Trnovo i opštine Hadžići, odlučili smo da se ovaj turnir od sad zove Bosna Open. Evo, kao što ste i vidjeli, nažalost, meni bi stvarno bilo drago da smo mogli prikazati taj ambijent koji se trenutno dešava u dvorani, ali cijelodnevno. S jedne strane, to za pohvalu, s obzirom eto, da je toliko učesnika tu, nama je mreža preopterećena, koliko ove godine imamo učesnika? Evo ovako, ove godine iz 8 zemalja, 111 klubova, 1506 učesnika na ovogodišnjem turniru i ovo je definitivno svrstalo ovaj turnir u najmasovniji turnir u regiji, pa i širije zasigurno, ali ono što je bitno na osnovu prijava i klubova koji su došli, znači došli su iz regije, iz Bugarske, čak imamo i prijatelje koji su došli iz Amerike da uzmu učešće na ovo takmičenje, znači ovaj turnir je trenutno jedan od najkvalitetnijih, jer stvarno rade najbolji borci, evropski, svjetski šampioni će se danas boriti na Iliđi, tako da pored toga što je najmasovniji, on je definitivno evo, i najkvalitetniji turnir. Koje nas to borbe očekuju, u kojim kategorijama? Vidjeli smo da ima zaista od onih najmlađih uzrasta do ovih odraslih, mislim da će biti zanimljivo za sve. Pa da, ja često puta kažem da se mi u Karate Savezu Bosne i Hercegovine potrudimo da napravimo kvalitetan sistem i da odškolujemo naše takmičare kako bi Bosnu i Hercegovinu predstavljali na vrhunskom nivou. Sistem takmičenja u karateu je evo, ovog tipa, kada su otvorena prvenstva u pitanju, nastupaju sve kategorije, znači od djece do seniora. Tako će biti i danas. Danas će uzeti učešće naši mališani, koji će, neki će ona, jel da, potvrditi svoj kvalitet u svojoj dječjoj selekciji, jer ubrzo imamo i balkansko prvenstvo, kadeti juniori, u 21 možda selekcija u kojoj je Bosna i Hercegovina jedna od najboljih u Evropi i svijetu i normalno naši seniori koji su neizostavni faktori, mi se potrudimo da organizujemo i kvalitetne borce i kvalitetne mečeve na ovom takmičenju. Rezultati u Bosni i Hercegovini i šire u svijetu i Evropi pokazuju da zapravo ima sve smisla što se radi. Anes Bostandžić je zaštitno lice ovog godišnjeg Bosna Opena koji je eto, evropski prvak. Pa da vam kažem, mi smo odlučili da i ove godine Anes Bostandžić zaštitno lice iz razloga što je on naš najbolji takmičar, on je u kategoriji do 21. godine prvi na svjetskoj ranking listi, u konkurenciji seniora sa 19 godina je peti na svjetskoj ranking listi, nosioc je svih grupa takmičenja na velikih premier ligama, serijama A i Anes Bostandžić definitivno je neko ko vrijedi biti zaštitno lice jednog ovakvog projekta, ovo je najbolji, najkvalitetniji, a mi smo stavili najboljeg i najkvalitetnijeg za zaštitno lice. Za karate kažu da je to način života, da je borilačka vještina, da je sport, je li to možda sve zajedno ili ipak se neko odluči šta će možda više da prevagne? Pa karate je način života. Kroz karate se, kako da kažem, poštuju se principi i kodeksi karate sporta koji odgajaju i jačaju ličnost djeteta, a i ličnost odraslih. Tako da kogod vježba karate, on ima izrazito jak karakter, ima odlučanje, uspješan i tako dalje. Karatisti su inače i vrlo uspješni ljudi, ostvareni, poslovni, tako da. S obzirom na veliki broj djece koja se upisuje dakle, na karate, vidimo da je zaista to popularan sport među mladima, međutim nekako možda nije na cijeni generalno na svjetskoj sceni, možda nije dovoljno ni plaćen. Pa sami ste rekli da li je na cijeni ili nije na cijeni, kada znate da je jedan sport
možda i najmasovniji sport trenutno i u Bosni i Hercegovini, u Evropi, u svijetu, sport koji je proširen na svim kontinentima, sport koji vježbaju apsolutno svi u svim zemljama svijeta, onaj upravo govori je li on popularan ili nije. Vi danas ne možete prevariti roditelja, recite mi ćemo vama napraviti ovo ili ono, to vam je ovaj sport, trenirajte ovo. Ne, roditelj bira za sebe i za svoje dijete ono što je za njega najbolje. Definitivno u karateu se mi trudimo i da prezentujemo tako karate i da odgajamo našu djecu, da oni iz sporta izvuku sve benefite. Rezultat kao rezultat je relativna stvar. Neko će biti evropski šampion, neko svjetski, nekom će biti rezultat to što će biti samostalan, što će naučiti kroz karate da se bori, poštuje, uvažava. Neko ko će izvući sve benefite karate sporta i definitivno to roditelji prepoznaju. Ja stvarno znam i često puta ponavljam možda jednu te istu priču, možda sam i dosadan, ali mnogi iz borilačkih sportova, posebno olimpijskih borilačkih sportova, su ljubomorni na karate iz jednog razloga, zato što smo mi preuzeli populaciju. Znači više u svijetu vježba ljudi karate nego možda sve borilačke sportove skupa. Evo, i za kraj, da samo da podsjetimo našeg gledalca, od kada do kada danas mogu ovdje doći da podrže, navijaju? Evo, upravo od 9 sati počinju borbe. Iskreno se nadam da će do 20 časova se završiti, jer onaj, tako je satnica precizirala tog takmičenja. Super, hvala još jednom na izvanrednom vremenu. Evo, poštovani gledalci, dakle, uspjeli smo bar ovako kroz riječi dočarati kakva je atmosfera ovdje na Iliđi, gdje se održava 18. po redu Bosna Open. Na vama, evo, dakle, 9 časova možete doći da posjetite, da navijate, a najbolje svakako očekuju i medalje.